Vođu škaljarskog klana Jovana Vukotića članovi su protstavljene kriminalne grupe Kavčani planirali su da ubiju 2020. godine dok se nalazio u istražnom zatvoru u Spužu. U pripremi aktivnosti pomagao im je zatvorski službenik Vladan Lučić koji je uhapšen juče u Budvi. Kako pouzdano saznajemo, prema prikupljenim dokazima, Plan Kavčana je bio da vođu škaljaraca ubiju iz snajpera. Za organizovanje likvidacije Vukotića krivičnom prijavom obuhvaćeno je ukupno 12 osoba, među kojima su odbjegle vođe Kavčana, Radoje Zvicer i Milan Vujotić, zatim Kotoranin Slobodan Kašćelan, te Dragan Knežević, Goran Vukčević, Igor Terzić, Stefan Kraljević, Danilo Bakić, Radovan Vujović, Filip Knežević i Ratko Živković. Zvicer i Vujotić se terete za teško ubistvo putem podstrekavanja. Sumnja se da su RZ i MV tokom 2020. godine formirali kriminalnu organizaciju sa ciljem izvršenja najtežih krivičnih dijela protiv života i tijela, a čiji članovi su postali ostala osumnjičena lica, te su u cilju realizacije kriminalnog plana RZ i MV podstrekavali druge članove kriminalne organizacije na izvršenje teškog krivičnog dijela protiv života i tijela na štetu lica jedne suprotstavljene kriminalne organizacije. Sumnja se također da je VL službenik UX-a za zadatak imao pružanje logističke podrške prilikom izvršenja krivičnog dijela. Lučića je budvanska policija po nalogu SDT-a uhapsila u lastvi Grbaljskoj gdje je bio smješten. On je, kako je vijestima rečeno, bio sezonski zaposlen kao obezbjeđenje na jednoj plaži. Lučić je danas saslušan u SDT-u, nakon čega mu je određeno tužiločko zadržavanje. Povodom njegovog hapšenja oglasili su se iz UX-a. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija pozdravlja sve aktivnosti uprave policije i tužilaštva koji su zaduženi za otkrivanje i procesuiranje izvršilaca krivičnih dijela i istim stoji na raspolaganju za sve mjere koje se u ovim slučajevima imaju preduzeti u saradnji sa ovim državnim organima. Prije ovoga Vukotić je, koliko je javnosti poznato, meta ubistva bio još dva puta – Jednom dok se nalazio u Beogradskom zatvoru, a drugi put ispred zgrade Kotorske policije. I u ova dva slučaja likvidacije su osujećene.